Znam. Konsolidovat se ja brzo. Evo ovako. Da vas sve pozdravim. Prvi put se javljam danas za riječ. Pa je red da vas pozdravim potpredsjednice, da pozdravim poslanike, ministre i gledaoce preko malih ekrana. Velike ljude preko malih ekrana. Evo, ispravljaju me iz pozicije, nek i vi meni jednom pomognete. Hvala. Vidite ovo, što se tiče revizorskih izvještaja. Danas ću možda manje o samom izvještaju, kao izvještaju prišla, reći zašto. Mislim da onog dana, kada je onako smijenjen Duško Šnjegota, kao glavni revizor, možemo potpisati smrt ove institucije. I ova institucija ne postoji. Nezavisni revizor je smijenjen i tu smjenu je tada predsjednik Republike Srpske rekao njemu da podnese ostavku. Ako ne podneseš ostavku, bit ćeš smijenjen. Ja volio da se vi vratite na to. Kako onda revizorski izvještaj može biti nezavisan? Ako ga jedan visoki funkcioner, tada najviši funkcioner, predsjednik Republike Srpske, smjenjuje. Dakle, vi niste nezavisni. I svako ko je odlučio doći poslije Duška Šnjegote i pristati na tu funkciju, znači da je pristao da ne objavljuje tačne revizorske izvještaje. I to je potpuno egzaktna činjenica. Onaj čovjek koji je došao i pristao da bude na toj poziciji, znači pristao da radi kako odgovara politici, institucijama i da ne objavljuje tačne podatke. E to je propast. Ovako jedno tijelo kao i biti revizor, izvještaj vaše institucije, jedne od najvažnijih institucija, mi ne dobijamo tačne. Pogledajte ovo. Tada je Duško Šnjegota rekao, Vlada Republike Srpske je uzimala kredite u ime fondova i javnih institucija bez njihovog zakona, i da je stvarni deficit budžeta 175 miliona, a ne 45 miliona, kako je rečeno. I ništa se poslije toga nije uradilo na tom pitanju. Sve je ostalo isto, samo je on smijenjen. Poslije njega ste došli vi. Ja znam da vi ne smijete ništa da uradite. Ili ako hoćete da budete kao Duško Šnjegota, onda ćete dati pravi izvještaj i bit će jasno o čemu se radi. On je tada upozorio na javne nabavke na kojima se kradu milioni. Fond zdravstvenog osiguranja, koji je danas tema revizorskog izvještaja. Javne nabavke, tender. Juče je bio tender od 15 miliona. I uvijek iste firme dobijaju tender i prolaze na javnih nabavka. I vama je, gospodine, jasno o čemu se to radi, ali morate da ćutite. Da ne bi bili kao Duško Šnjegota i mnogi drugi koji su smijenjeni. Govorio je o zapošljavanju. Kada smo već oko zapošljavanja, 2013. 669 radnika je bilo zaposleno u Fondu zdravstvenog osiguranja. Za 4 godine zaposleno dodatnih preko 50 radnika. I u svakoj instituciji je višak zaposlenih. Ovdje se na jednoj strani, mislim da je stranica 6, preporučuje se za ministra da obezbijedi sljedeće. Nalozi za službena putovanja da se popunjavaju u skladu sa članom 14. Pravdanja putnih troškova u skladu sa članom 16. Ovo je mnogo kulturno rečeno. A znate šta ova rečenica znači? Da se mnogo para krade na službena putovanja i putne naloge i troškove. Samo se vi kulturno reklo, radite u skladu sa zakonom. Ovo su preporuke sadašnjeg revizora. Pametan pročita da je ovo kriminal. I u Fondu zdravstvenog osiguranja i u mnogim drugim institucijama. Dalja preporuka. Da se propišu uslovi i načini korištenja usluga reprezentacije. Iće, piće, jelo i ostale stvari. I tu se kradu milioni. U svim institucijama. A posebno možemo da govorimo o ugostiteljskom servisu Republike Srpske, koji ima budžet veći nego
pojedina ministarstva. I što ima toliki budžet? Ja sam postavio pitanje vama, revizori, imate li vi podatke da svi zaposleni u ugostiteljskom servisu uvijek rade u ugostiteljskom servisu, da ne rade malo u drugim restoranima? A ja to pitanje postavljam više puta i rekao sam da imam dokaze, ali ne dobijam odgovor, pa vidjet ću, rekao sam. Kad odlučim, ja ću bilo dan dokaze. Ali za sad insistiram od vas da se to provjeri. Dalje ste ovdje vi uputili da se ugovori o djelu zaključuju u skladu sa članom 205, ugovori o djelu. Koliko ljudi pred izbore dobije ugovor o djelu? Samo da glasam. Pa sam upozorio našu javnost. Nikad ne pristajte da vas 50 nezadovoljnih iz znaka solidarnosti glasate za svog jednog drugara, da bi on dobio posao ugovor o djelu, jer ako glasate svi za tog tamo nekog političara. I onda ovih 50 ljudi solidarno prema svom drugaru da bi dobio posao glasa za nekog političara koji ga zaposli ugovor o djelu. U mnogim institucijama, domovima zdravlja, kliničkom centru, vladi Republike Srpske, ugovor o djelu je bio najčešća pojava pred izbore. I evo ovdje revizor isto o tome priča. Dodjela sredstava granta udruženjima od javnog interesa. Nevladnim organizacijama se dijeli da se dobiju glasovi fudbalskim, sportskim, kulturnim društvima itd. Pred izbore se novac dijeli i dijeli. I sve je podređeno politici, a malo suštini. Pričam onom što ste vi rekli. Ovdje ste vi tako lijepo, ono stilski, pravnički napisali, ali ovo znači da ste i vi ukazali na kriminal. I kad sad još jednom detaljno kažem šta ste vi ovdje rekli, znači preporučujete nalozi službe na putovanje da se radi u skladu sa članovima 16 i 14, propišu uslovi i načini korištenja reprezentacije, ugovori o djelu, dodjela sredstava granta udruženjima. Dakle, ovo je sve ono što se ne radi kako treba. I ovdje se godišnje uzmu na milijone, milijarde i zato nema ulica kakvi treba, ljudi nemaju kanalizaciju, zato struja poskupljuje, zato se nađe pare za avione, zato su putevi najskuplji, zato za Prointer ima 15 miliona, zato smo u ovakvom kolapsu, zato Stevančevići postaju savjetnici i zato druge Ilije vedre i oblače, psuju i vrijeđaju i zato danas institucije izgledaju kako izgledaju. To je jedino tačno. Evo, ovo je potpuna istina ovdje ovim preporukama. I u dva minuta diskusije koje su mi ostali, vraća na fond zdravstvenog osiguranja opet. Dijaliza. Revizoru. Revizore. Revizoru. Što se tiče ovog pitanja, dijalize, pacijenti mi se javljaju, imam ih oko 17 do sad koji su mi se javili. Zašto je dijaliza u Republici Srpskoj po svakom pacijentu skuplja za 50-60 maraka po pacijentu? Puta broj pacijenata. Radi se o ciframa na 2-3 miliona što se uzmu. Zašto ne rade naše institucije taj posao? Zašto je povjeren taj posao privatnoj firmi i zašto je kod nas otprilike dijaliza 105 eura, a u Srbiji je 70 eura? 35-40 eura, 50-60 maraka. Po jednom pacijentu. Koliko je dijaliznih pacijenata? Zašto je neko odlučio da se bogati na bolesnom i ugroženom stanovništvu? Zašto su lijekovi u Republici Srpskoj skuplji, a penzioneri imaju najniže penzije? Nažalost, lijekove trebaju mladi ljudi. To je suštinsko pitanje. Da li je to tema, evo, konkretno dijaliza vaših izvještaja i cijena koštanja i potražnje i da je vlada Republike Srpske mora dati donaciju Fondu zdravstvenog osiguranja jer tolike troškove skupe dijalize ne može da plati. Hvala. Hvala.